uzet ćemo da je za i tu tačku sistema fi u stvari rezultujuća sila koja dejstvuje na datu i tu tačku i da je moguće ili virtualno pomjeranje i te tačke sistema, ovo pomjeranje delta ri. Onda je virtualni rad sila koje dejstvuje na ovu i tu tačku sistema upravo definisan skalarnim proizvodom vektora rezultujuće sile na i toj tački i vektora virtualnog mogućeg pomjeranja date i te tačke. A za naš ukupan materijalni sistem, virtualni rad će biti jednak sumi virtualnih radova koji dejstvuju na sve tačke našeg sistema. Znači imat ćemo sumu ovih skalarnih proizvoda, vektora sila i vektora mogućih pomjeranja za svaku od tačaka sistema. Budući da smo i virtualno pomjeranje iskazali zbirom, praktično onim vektorskim zbirom komponentnih varijacija u pravcu x, y i z ose, onda ovaj skalarni proizvod možemo iskazati i praktično sumom zbirova proizvoda odgovarajućih komponenata sile i odgovarajućih komponenata ili varijacija ovog našeg vektora položaja. Znači, možemo to zabilježiti na ovaj način. I za sve tačke, znači sistema od 1 do n. Znači, rad sila na virtualnom pomjeranju nije ništa drugo nego praktično taj naš virtualni rad, ili da kažemo šta je virtualni rad, ništa drugo nego rad sila na virtualnim pomjeranjima ili onim mogućim pomjeranjima koji mogu da vrše tačke sistema. U nastavku ćemo sad uspostaviti praktičnu vezu između virtualnog rada ili rada sila na mogućim pomjeranjima iskazanim ovim praktično mogućim vektorima položaja, znači ri, i rada iskazanog preko generalisanih koordinata. Pa hajmo ovako, vidjeli ste da smo prethodno imali napisano da je virtualno pomjeranje i te tačke sistema moguće iskazati preko generalisanih koordinata korišćenjem ove veze, k nam je znači broj stepeni slobode, k ide od 1 do s, a i je broj tačaka našeg sistema koji ide od 1 do n. Znači, moguće pomjeranje iskazano preko generalisane koordinate ćemo iskoristiti u definisanju rada. Pa ćemo sad reći da nam je rad, znači ukupni virtualni rad sila koje dejstvuju na sistem, jednak sumi proizvoda vektora sila, a umjesto mogućeg pomjeranja, hajmo zabilježiti ovu ovdje sumu. I primijetimo da sad ove dvije sume koje nam figurišu u izrazu za rad su dvije različite, jel tako, sume. Jedna je i od 1 do n, a druga je k od 1 do s. Pri čemu se ova suma po k odnosi na broj stepeni slobode, odnosno broj generalisanih koordinata, a ova suma po i na onaj broj elemenata naših sistema. Ono što možemo da uradimo jeste da promijenimo taj redoslijed sumiranja ili sabiranja, pa da najprije naznačimo ovu sumu koja se odnosi na broj generalisanih koordinata, znači ovako da stavimo, suma od delta QK, a onda praktično prikažemo ovaj proizvod koji se odnosi na broj elemenata našeg sistema i
od 1 do n. Znači, možemo rad, virtualni rad, definisati na ovaj način. A hajmo sad da učimo sljedeće, generalno, šta je rad? Proizvod sile i pomjeranja, jel tako? Najopštije, jel tako rečeno? Proizvod sile i pomjeranja. A pogledajmo sad izraz za rad, virtualni rad, kako smo ga konačno dobili. Šta je ovo ovdje? Virtualno pomjeranje, jel tako, iskazano ovom generalisanom koordinatom. Ako je rad proizvod sile i pomjeranja, a ovo nam je pomjeranje, onda ostaje da ovo ovdje nije ništa drugo nego neka sila, jel tako? Pa u principu upravo ovaj izraz definiše ono što zovemo generalisana sila. Znači, generalisana sila, i običajno je da tu generalisanu silu označavamo velikim Q i u indeksu imamo K koji se odnosi na koordinatu za koju definišemo datu silu. Što znači da sad izraz za rad možemo napisati i kao sumu proizvoda generalisanih sila i odgovarajućih generalisanih koordinata Q, K, pri čemu sumiranje vršimo do ovog ukupnog broja generalisanih koordinata. Rekli smo, broj koordinata K odgovara broju stepeni slobode. Prema tome, evo praktično izraza koji nam definiše i šta je to generalisana sila. Hajde da to sad konačno povežemo na ovaj način. Znači, virtualni rad nije ništa drugo nego rad sila, spoljašnjih sila koje dejstvuju na naš sistem na svakom mogućem pomjeranju tačaka sistema, a virtualni rad nije ništa drugo nego rad generalisanih sila na mogućim pomjeranjima naših generalisanih koordinata Q, K. E, znači izraz za virtualni rad iz kojeg se u stvari vidi i način na koji mi u praktičnim problemima, odnosno u rješavanju problema, definišemo generalisanu silu. Pa u stvari na koji način definišemo, odnosno određujemo generalisanu silu? Pa tako što u stvari određujemo rad, virtualni rad spoljašnjih sila koji dejstvuju na naš materijalni sistem na zadatim mogućim pomjeranjima, a potom u tom izrazu za rad sve ono što nam stoji uz datu generalisanu koordinatu u stvari predstavlja odgovarajuću generalisanu silu. Znači, kakva će biti, da kažemo, dimenzija ove sile zavisi od tog kakva nam je generalisana koordinata. Ako je koordinata linijska, znači iskazana onim dužinskim jedinicama, onda će, jel tako, pošto imamo rad, i generalisana sila biti s dimenzijom njutna, znači bit će sila. Ali ako smo kao generalisanu koordinatu izabrali ugao, šta smo rekli? Šta ono vrši rad na ugaonom pomjeranju? Moment sile. Onda je naša generalisana koordinata u tom slučaju sa dimenzijom momenta, a to je Newton metar. Znači, zavisno od tog šta nam je generalisana koordinata, zavisi će i dimenzija te naše generalisane sile koja može biti u Newtonima. Ako je naša generalisana koordinata QK linijska koordinata, a dimenzija ove naše sile može biti, odnosno jedinica Newton metar, ukoliko smo kao koordinatu izabrali ugaonu koordinatu. Znači, ugaona koordinata. A za slučaj da na sistem dejstvuju konzervativne sile, sjetite se praktično one lekcije koju smo nedavno imali kad smo definisali kakve su to konzervativne sile. Najprije smo rekli da u opštem slučaju sile čiji rad ne zavisi od oblika putanje kojom se tačka kreće, niti od dužine puta između početnog i konačnog položaja, onda takvu silu nazivamo konzervativnom silom. Ali da bi neka sila bila konzervativna, rekli smo, uvodimo onu funkciju u potencijala, odnosno funkciju sile, pa kažemo da je ta funkcija koordinata, a ujedno i
sila definisana preko date funkcije u treba da zadovolji ono da je rotor sile jednak nuli. Znači, ako je rotor kao matematička funkcija date sile jednak nuli i ako sila zavisi od koordinata tačke, onda je ta sila konzervativna. A za konzervativne sile rekli smo da rad predstavlja praktično razliku vrijednosti funkcija sile u konačnom i početnom položaju, a uspostavili smo vezu i između funkcije sile i potencijalne energije, je li tako, na ovaj način. Prema tome, za konzervativne sisteme, odnosno takve sisteme na koje dejstvuju konzervativne sile, generalisana sila, koja vidimo figuriše u radu, može se iskazati i parcijalnim izvodom kinetičke, odnosno potencijalne energije po datoj koordinati k. Znači, parcijalni izvod potencijalne energije po koordinati k također definiše generalisanu silu koja odgovara datoj k toj koordinati. Znači, generalisana sila može biti iskazana za konzervativne sisteme i preko potencijalne energije. Ajde da naznačimo da je ovo potencijalna energija konzervativnog sistema. Dobro, i nakon što smo definisali šta je to virtualni rad, kao rad sila na virtualnim pomjeranjima, idemo na opšte principe analitičke mehanike. Znači, da vidimo koji su nam to opšti principi ili osnovne jednačine dinamike materijalnog sistema. Osnovne jednačine dinamike zagrade, navedem i ovaj termin, opšti principi dinamike. Nekoliko ih je, prvi koji ćemo spomenuti jesu Lagrangeve jednačine prve vrste i sjetit ćete se da smo mi ove jednačine već definisali u okviru diferencijalnih jednačina kretanja materijalne tačke po da, to je površine. Znači, kad smo govorili o primjeni drugog Newtonovog zakona za definisanje praktično kretanja materijalne tačke, diferencijalne načine kretanja tačke po nekoj nepokretnoj glatkoj površini određene su upravo Lagrangevim jednačinama prve vrste. Tako da, evo, u ovom dijelu nećemo posebno pažnju posvećivati ovim jednačinama. Drugi princip kojeg ćemo spomenuti jeste generalno princip virtualnog rada ili Lagrangev princip virtualnih pomjeranja. Lagrangev princip virtualnih pomjeranja. Ili opšta jednačina statike. Opšta jednačina statike. Treći princip, evo za početak samo da ih pobrojimo, jeste Lagrange-D'Alemberov princip
ili opšta jednačina dinamike. I konačno imat ćemo Lagrangeve jednačine druge vrste. Ovo nam je znači u nastavku raditi i definisati. Pa evo, kao prvi ćemo uzeti ovaj Lagrangev princip virtualnih pomaka, odnosno opštu jednačinu statike. Naime, ovaj princip iskazuje potrebne i dovoljne uslove koji trebaju biti zadovoljeni da bi naš materijalni sistem bio u ravnoteži, pa iz tog razloga opšta jednačina statike. Kako glasi? Evo, najprije ću ga napisati. Virtualni rad, kojih smo upravo prethodno definisali kao rad sila koje dejstvuju na materijalni sistem na virtualnim pomjeranjima, ili iskazan preko generalisanih koordinata i sila kao rad generalisanih sila na odgovarajućim virtualnim pomacima generalisanih koordinata, treba biti jednak nuli. Pogledajmo. Znači, ova matematička jednačina u stvari iskazuje naš Lagrangev princip virtualnih pomaka. Pa kažemo da je za ravnotežu materijalnog sistema podvrgnutog stacionarnim, idealnim, zadržavajućim, holonomnim vezama potrebno je dovoljno da u svakom trenutku vremena suma radova sila na svim mogućim virtualnim pomjeranjima tačaka tog sistema bude jednaka nuli. Znači, ako nam je suma radova sila na svakom virtualnom pomjeranju jednaka nuli, onda je naš materijalni sistem u ravnoteži. S obzirom da smo virtualni rad iskazali generalisanim silama, hajmo sad ovako malo da analiziramo. Ako smo mi našem sistemu zadali neko virtualno pomjeranje, onda ćemo reći, jel tako, da ukoliko smo zadali virtualni pomak, rad sila na virtualnim, jel tako, pomjeranjima, onda je veličina virtualnog pomjeranja različita od nule. A da bi bilo zadovoljeno ovo što smo napisali, proizvod pomjeranja i sile jednak nuli, očigledno je, jel tako, da u tom slučaju generalisana sila mora biti jednaka nuli. Što znači da iz ove naše opšte jednačine statike slijedi i ovaj zaključak. Ako je materijalni sistem u ravnoteži, onda su generalisane sile datog sistema jednake nuli. Ili da bi sistem bio u ravnoteži, u stanju mirovanja, generalisane sile datog sistema moraju biti jednake nuli. A hajmo sad opet na onaj naš konzervativni sistem, pa da kažemo za konzervativni sistem je generalisana sila, kako smo rekli, parcijalni izvod potencijalne energije po datoj generalisanoj koordinati K za koju definišemo i silu. Znači, ova oznaka K, vidimo da svakoj koordinati pridružujemo odgovarajuću generalisanu silu koja također nosi u indeksu ovo K. A ako je naš sistem u ravnoteži, jel tako, u mirovanju, rekli smo generalisana sila je jednaka nuli, pa šta je ovdje sad, da kažemo, zaključak? Pogledajmo. Izvod neke veličine po nekoj promjenjivoj jednake nuli. Kakva nam mora biti ta veličina, jel tako, konstanta? Odnosno, hoćemo reći da kad imate funkciju, pa ispitujete funkciju u smislu da joj tražite prvi izvod i prvi izvod izjednačavate sa nulom. Šta određuje u principu
ekstrem, znači ekstrem. Hoćemo reći da ako je naš sistem uravnotežen u mirovanju, potencijalna energija ima ekstrem. Znači, potencijalna energija ima ekstrem koji može biti minimum ili maksimum. A znači, moguće je i jedno i drugo, je li tako? Tamo gdje nam je potencijalna energija jednaka nuli, mi znamo da je to praktično položaj ravnoteže. Potencijalna energija ima minimum ili maksimum. Znači, sistem je u ravnoteži, ali ta ravnoteža može biti kakva? Stabilna i labilna, je li tako? Kakva će biti ravnoteža, da li je stabilna ili je labilna, zavisit će upravo od tog da li je taj ekstrem potencijalne energije minimum ili maksimum. Pa, da bi položaj ravnoteže bio stabilni položaj ravnoteže, potencijalna energija mora imati minimum. Znači, sistem je u ravnoteži stabilnoj, pa evo u zagrade da kažemo E potencijalno min, ili labilnoj. Kad je dati položaj ravnoteže stabilan, ako izvođenjem je li tako našeg tijela iz stabilnog položaja ravnoteže se tijelo vraća u dati položaj labilan, ako izvođenjem položaja iz datog položaja ravnoteže nije je li tako sigurno da će se tijelo i vratiti u taj položaj. Znači, evo kako praktično iz principa virtualnog rada, znači princip virtualnog rada izvodimo i uslove ravnoteže, odnosno mirovanja materijalnog sistema. Suma radova mora biti jednaka nuli, odnosno generalisane sile moraju jednake nuli, koje za konzervativni sistem u stvari daju da je potencijalna energija praktično u ekstremu, minimumu ili maksimumu, koju ujedno određuje dati položaj ravnoteže. Hajmo sad u nastavku da vidimo i ovaj drugi princip, znači da Lagrangev princip proširimo malo i D'Alemberom, mada do sad nismo spominjali D'Alemberov sistem, ali ubacit ćemo znači, negdje u okviru zadataka koje budemo radili i definisanje D'Alemberovog principa. Navest ćemo naslov, znači Lagrange-D'Alemberov. Princip, odnosno opšta jednačina dinamike. I u ovom slučaju posmatramo materijalni sistem koji je sačinjen od određenog broja tačaka i koji su podvrgnute nekom praktično sistemu sila i vrše kretanje pod djelovanjem datog sistema sila. Možemo reći da za i tu tačku sistema, znači za i tu tačku sistema mi možemo praktično postaviti jednačinu kretanja na način da je proizvod mase i ubrzanja ove naše i te tačke jednak s desne strane jednačine imat ćemo glavni vektor spoljašnjih sila i ukoliko je taj naš sistem podvrgnut praktično idealnim vezama, znači razmatramo u ovom slučaju samo idealne veze, imat ćemo i reakciju veze. Imat ćemo i reakciju veze, pritom ovo neće biti spoljašnje, nego će biti aktivne sile u smislu da
kad aktivnim silama pridodamo ove reakcije veza, onda ukupan zbir možemo definisati kao spoljašnju silu. Znači, za istu tačku imamo ovakvu jednačinu. Šta ćemo dobiti, da dodamo i za reakciju veze, idealne veze, šta ćemo dobiti ukoliko praktično izvršimo prikazivanje ovih jednačina za sve tačke sistema kojih može biti od 1 do n i da prethodno pomnožimo i lijevu i desnu stranu jednačine sa virtualnim pomjeranjem odgovarajuće tačke. Za ovu našu opštu jednačinu koja odgovara i toj tački, to množenje bi vršili vektorom virtualnog pomjeranja i te tačke, pa bi s lijeve, odnosno desne strane jednačine imali ovakve članove. Znači, prosto pomnožimo i lijevu i desnu stranu sa mogućim pomjeranjem naše i te tačke. A onda, kažemo, izvršimo sumiranje po svim tačkama sistema, pa imamo sumu MIAI DRI, gdje tačaka ima od 1 do n. I s desne strane jednačine sumu radova aktivnih sila na virtualnim pomacima i sumu radova reakcija veza na virtualnim pomacima, pri čemu, hajmo još jednom napomenuti, da razmatramo sistem podvrgnut djelovanju idealnih veza. Znači, ovaj naš sistem je podvrgnut idealnim vezama, pa hajmo to da naznačimo. Veze sistema su idealne. A ako su veze idealne, onda će kakav biti rad sila koje predstavljaju reakcije veza, idealnih veza na mogućim pomjeranjima? Biće nula zato što su, jel tako, reakcije veza, idealnih veza, normalne reakcije, a pomjeranja imamo u tangencijalnom pravcu. A skalarni proizvod vektora međusobno okomitih, jel tako, će biti jednak nuli. Znači, veze sistema su idealne, što znači da su radovi idealnih reakcija na virtualnim pomjeranjima jednake nuli. Normalne komponente reakcije veze i virtualni pomaci koji su tangencijalno ravni, znači uvijek u pravcu pomjeranja tačke, jednaki nuli. Šta nam onda u stvari ostaje? Znači, u našoj prethodnoj jednačini gubimo ovaj ovdje član, ostaje nam suma proizvoda i s desne strane imamo ovo. A sad ćemo ovu jednačinu napisati na način da ćemo oba ova člana koji su sad i s lijeva i s desna staviti sa jedne strane jednakosti. Znači, hajmo napisati jednačinu na način da, recimo, ovo što nam je s lijeve strane prebacimo na desnu stranu jednačine. Šta u stvari u tom slučaju imamo? Sumu radova aktivnih sila na virtualnim pomacima, od koje praktično ćemo ili koji ćemo pridodati ovaj negativan proizvod minus MIAI delta RI i u sumi ćemo dobiti da je ovo jednako nuli. Ovo nije jednakost, ovdje slijedi, da ne bude zabune, znači slijedi da nam je iz ove jednačine prebacivanjem datog člana lijevo jednačina formirana na ovaj način. Namjerno sam zagradu s ovim preznatog minus stavila uz ovaj proizvod iz razloga što upravo dati proizvod mase i te tačke i njenog ubrzanja definiše
silu inercije i te tačke. Pogledajmo, znači sila inercije i te tačke sistema nije ništa drugo nego proizvod mase date tačke i njenog ubrzanja sa negativnim predznakom, pri čemu ovaj predznak minus u stvari šta pokazuje? Kakva su ova dva vektora? Vektor inercijalne sile i vektor ubrzanja. Međusobno suprotno usmjereni. Znači dva vektora istog pravca, ali suprotno usmjereni. Znači sila inercije je suprotna vektoru ubrzanja date tačke. Sila inercije i te tačke suprotna vektoru ubrzanja. Sila inercije i te tačke sistema. Pa s obzirom da smo sad uveli kao pojam i silu inercije, vratimo se na ovu našu gornju jednačinu koju ćemo zapisati kao i očigledno, je li tako da sad ove naše dvije sume, ono što je zajedničko jeste delta RI, ovo virtualno pomjeranje, možemo i ispred sume napisati tako da je odnosno ne ispred sume, nego izdvojiti ispred zagrade, tako da je u zagradi ostao zbir aktivnih sila i sila inercije koje dejstvuju na našu i tu tačku sistema. Dobro, i ova jednačina, upravo ova jednačina iskazuje opštu jednačinu dinamike ili Lagrange-D'Alemberov princip. Princip ili opšta jednačina dinamike. Šta nam kaže ovaj princip? Znači, pri sad kretanju materijalnog sistema, nema više mirovanja kao ovdje, nego kretanje sistema, pri kretanju materijalnog sistema podvrgnutog idealnim holonomnim stacionarnim zadržavajućim vezama, u svakom trenutku vremena suma radova aktivnih sila i njima pridodatih sila inercije na svakom virtualnom pomjeranju tačaka sistema jednaka je nuli. Znači, suma radova aktivnih sila i sila inercije na svakom virtualnom pomjeranju sistema jednaka je nuli. Hajmo uporediti, jeli, sa prethodnim Lagrangevim principom ili opštom jednačinom statike. Znači, i jedna i druga jednačina jesu princip virtualnog rada, jel tako? Virtualni rad jednak nuli. Ali, za ravnotežu sistema imamo virtualni rad samo ovih naših praktično spoljašnjih sila, aktivnih sila koje možemo pridodati, jel, za slučaj vezanog sistema i reakcije veza. Ako su veze idealne, radovi su nula. Ako imamo trenje, znači sila trenja može da vrši rad. A kada je u pitanju kretanje sistema, taj Lagrangev princip proširujemo silom inercije koja je upravo u funkciji ubrzanja kojom se tačka kreće. Kad se sistem ne kreće, ima li ubrzanja? Nema, je li tako? Kad se sistem ne kreće, nema ubrzanja, pa nema ni sila inercije. Onda praktično, je li u tom slučaju, imamo mirovanje sistema i Lagrangev princip virtualnih pomaka. Za slučaj kretanja sistema, dati Lagrangev princip, proširujemo D'Alemberovom silom inercije i iskazujemo praktično, ajde pod navodnike da kažemo, neku dinamičku ravnotežu, je li tako? Tijelo nije u ravnoteži jer se kreće, ali govorimo o dinamičkoj ravnoteži u smislu da je suma radova aktivnih sila i sila inercije u svakom trenutku vremena jednaka nuli. Čemu nam služi u principu ova jednačina? Pa za postavljanje diferencijalnih jednačina kretanja. Danas to nećemo uraditi, ali
već u nekom našem narednom terminu, znači u petak kad budemo imali predavanja, iskoristit ćemo ove principe o kojim smo sad govorili da jedan te isti primjer materijalnog sistema riješimo praktično različitim ovim pristupima. Dobro, evo, za danas toliko.